U savjetovalištu za trudnice, budućim mamama, održano je predavanje o opasnim alergijama za djecu do 3 godine. One su dobile i savjete o unošenju čvrste hrane poslije 6. mjeseca života bebe. Koje namirnice prvo da koriste kako bi se moguće reakcije izbjegle? Alergolog doktorka Vesna Đoković održala je predavanje o alergijama koje mogu biti opasne. Ona ističe da je zdravlje majke kao i režim ishrane u trudnoći veoma značajan, a dojanje se preporučuje što duže. Đokovićeva apeluje na zdravu hranu i pridržavanje kalendara uvođenje hrane kod bebe. Alergije koje su opasne i za bebe i za odrasle u svakom slučaju može da se jave, znači od najranijeg uzrasta do najstarijeg uzrasta, i to su najčešće alergije na grinju iz kućne prašine, na polenova zrnca i na hranu. Znači mi na ovom predavanju govorimo o nutritivnim alergenima, znači hrani koja je uzrok alergija, i govorit ćemo o tome kako majke treba pravilno da se hrane, jer putem majčinog mlijeka mogu da unesu alergene, znači supstance koje mogu da utiču i na imunni sistem deteta da dobije simptome. Znači dojenje se preporučuje što duže, ali u svakom slučaju i majka mora da vodi računa o svojoj ishrani, znači naročito ako u porodici ima sklonosti ka alergijama, pa i bebe onda mogu da naslede alergije. Ovi dana aktuelne su alergijske reakcije na polene, drvenosti i biljaka. Simptomi te bolesti su slični prehladi, ali bez povećane telesne temperature.